Radovi na izgradnji sustava sekundarne kanalizacijske mreže u općini Medulin nastavljaju se zadanom dinamikom. Trenutno se radi u dijelu Pomera i naselja Burle u Medulinu. Loše vrijeme i učestala kiša dijelom su prolongirali završetak planiranih radova na izgradnji sustava javne odvodnje u dijelu Pomera koji vodi uz obalu. U svakom slučaju napravilo se više nego što je planirano, ali sezona je tu pred vratima. 1.6. je zabrana radova u općini Medulin, tako da ćemo mi sa radovima završiti u ovom dijelu što se tiče izgradnja oborinske i fekalne kanalizacije u trupu ceste. Zatim slijedi jedan dio izgradnje po privatnim česticama. Mislim da bi to trebalo biti gotovo evo, u tih tjedan dana, a onda nakon toga nastavak radova 15. rujna. Dužina trase je preko 1000 metara, od čega se 820 metara odnosi na fekalnu kanalizaciju, a 280 metara na oborinsku odvodnju. Istovremeno u trupu ceste je postavljena javna rasvjeta i telefonska infrastruktura, a na novi sustav javne odvodnje biti će priključeno 20 domaćinstava. Vrijednost radova je 1.770.000 kuna bez PDV-a. Radovi se privode kraju i u naselju Burle u Medulinu. Evo sad je to postavljeno novih 700 metara fekalne kanalizacije koja ovog trenutka nije još u funkciji, ali evo po planu do kraja ove godine na jesen kad završi turistička sezona krećemo i trebalo bi nastavak radova biti tako da se sve ovo što je sad napravljeno stavi u funkciju i cijelo naselje Burle će dobiti onda jedan novi kvalitetnu infrastrukturu vezano i po pitanju vodoopskrbe i svakako po pitanju odvodnje. Vrijednost radova je 500.000 kuna uz 2.500.000 za rekonstrukciju vodovodne mreže. Krenulo se s asfaltiranjem trase, a sve bi trebalo biti gotovo prije početka glavne turističke sezone 15. lipnja. Kada se sustav zaokruži spajanjem na crpnu stanicu Burle, na njega će biti spojeno 100 domaćinstava ovog medulinskog naselja. Više donosimo u ovom tjednom izdanju Medulinske kronike u četvrtak u 20:30.